Iako je prvobitno planirano da druga faza radova na objektu studentskog doma u Krčagovu bude završena početkom ove godine, zbog nepovoljnih vremenskih prilika i nepredviđenih dodatnih radova, ovaj rok je produžen. Ovih dana radi se punim kapacitetom, pa se može reći da su radovi sada zaista u završnoj fazi. Ostaje još jedan deo fasade sa gornje strane zgrade, unutrašnji radovi, sitni znači unutrašnji radovi, postavljanje jednog malog znači procenta spuštenih plafona, podova u sobama, nekih sitnih detalja, povezivanje instalacije i to je to. Znači, očekuje se da do kraja mjeseca radovi na studentskom centru budu završeni. Sve radove ove druge faze finansira Ministarstvo prosvete, a ona obuhvata kompletan završetak objekta, unutrašnje radove, postavljanje instalacija, parterno uređenje, izgradnju parkinga i saobraćajnica. Taj posao privodi se kraju, nakon čega će se ući u treću fazu, odnosno opremanje samog objekta. Narednih dana očekuje se dolazak predstavnika Ministarstva prosvete, koji će finansirati i samo opremanje doma, nakon čega će biti poznato kada će biti raspisana javna nabavka za nameštaj i opremu. U ovom trenutku ne može se ni precizno reći kada će dom primiti prve studente. To sve zavisi, znači zavisi od, pošto je procedura javne nabavke takva da treba da prođe neko izvesno vreme, najvjerovatnije od sledeće kalendarske godine, mada postoje neke indicije da to bude i od početka naredne školske studentske godine, odnosno od oktobra meseca. Kada bude završen i stavljen u upotrebu, ovaj objekat biće najsavremeniji i najkvalitetniji studentski dom u Srbiji. U njemu će moći da boravi 276 studenata, a dva apartmana u prizemlju doma prilagođena su osobama sa invaliditetom. Pored 110 studenata koji trenutno koriste usluge doma u Turici, usluge novog doma moći će da koriste i ostali studenti koji su na budžetu sa Učiteljskog fakulteta i Visokoposlovno-tehničke škole Užice.